Više od 25 godina tradicionalnom tehnikom veza na platnu, Suzana Nikolić ukrašava razne odevne i druge predmete. Igla i konac, koncentracija i velika ljubav prema ovoj veštini doprinose i kućnom budžetu. Koristim motive pirotskog ćilima, razne motive, znači logo firme, namenski radim recimo uskršnje motive, motive za novogodišnje praznike, uostalom za sve prilike. Prodajem preko sajmova, putem prijatelja, putem interneta, brzom poštom šaljem, ko šta naruči i tako. Pored atraktivnih odevnih predmeta, Suzana vezom ukrašava torbe, jastučnice, zidne dekoracije i druge detalje za domaćinstvo. Veština ovog ručnog rada nije joj jedina aktivnost. Ona tokom sezone proizvodi cveće i povrće, a porodično proizvode i domaće vino.